Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj kao i svi kolektivi u jeku epidemije odoleva izazovima. Epidemiološka situacija je povoljnija u odnosu na oktobar i prvu polovinu novembra, kada je zbog COVID-a čak 15 zaposlenih bilo van sistema, kaže Olivera Vukovojac, direktorka ove ustanove. Imamo samo iz redova vaspitno-obrazovnog osoblja samo dva vaspitača, koji su praktično posle završene izolacije sada u samoizolaciji zbog produženog bolovanja. Inače, pored njih imamo još tri vaspitača koji su, dakle, sa nekim respiratornim infekcijama sličnim COVID-u. Za razliku od perioda, kažem, u oktobru i početkom novembra, kada je taj broj išao i do 15 zaposlenih iz redova vaspitno-obrazovnog osoblja. Rukovodstvo predškolske ustanove sa svojim medicinskim službama i porodicama prati zdravstveno stanje dece. Ima dece koja su potvrđena na COVID, ali koja nisu u vreme pojave prvih simptoma bolesti, boravila u svojim grupama. Sada ne ide više cela vaspitna grupa u izolaciju, samo deca koja su bila u kontaktu, koja su tokom ta dva dana kada je dete bilo infektivno, a kasnije se praktično potvrdilo da je pozitivno na koronavirus, ta deca idu u izolaciju po rešenju. Mi trenutno imamo jedno dete, dakle, u Nevenu, jedan takav slučaj, dete je pozitivno na koronavirus sa 8 kontakata, 8 dece je bilo prisutno, tako da su to 8 dece je dobilo rešenje sanitarne inspekcije prema spisku iz Zavoda za javno zdravlje i oni su u izolaciji 14 dana. Ostala deca iz grupe mogu redovno da dolaze u vrtić. Radna godina je počela sa većim brojem dece od ukupno upisanih, ali se sa pogoršanjem epidemiološke situacije broj smanjivao. Tu negde smo se zadržali na oko 40%, znači bilo je 40 do 45% dolazeće dece na celodnevnom boravku, jer celodnevni boravak je najinteresantniji roditeljima u tom smislu. Nešto veći procenat dolazeće dece je u poludnevnom boravku, pripremnom predškolskom programu koji je obavezan i tu bi roditelji zaista trebali i redovno da dovode decu. Jedino ukoliko ima nekih simptoma, naravno, i dalje važe sve one preporuke. Vukovojac još jednom podsjeća da je i dalje neophodno strogo poštovanje epidemioloških mera. U slučaju da su deca odsutna zbog bolesti, po ozdravljanju je neophodna potvrda pedijatra, kaže Vukovojac.